Ambasador Ujedinjenih Arapskih Emirata u Beogradu, Džuma Rašid Seif Zaed Al Daheri, uručio je 4. maja medicinsku opremu vrednu skoro 30.000 evra, koju je fondacija šejka Halife bin Zaeda Al Nahjana donirala Zavodu za transfuziju krvi Vojvodina i opštoj bolnici u Ćupriji. Naša bolnica dobila je 7 ležajeva, vrednosti oko 11.000 evra. Vršilac dužnosti direktora opšte bolnice, Marko Ilić, istakao je da će 6 kreveta za jedinicu intenzivne nege i jedan pregledni krevet koji su danas dopremljeni u ovu ustanovu značajno poboljšati njen rad. Ja bih prvo hteo da pozdravim sve Ćupričane hrišćanske veroispovesti. Danas je Đurđevdan, htelo bih svi Ćupričanima koji slave Đurđevdan čestitam slavu. Evo danas na Đurđevdan Ćuprijska bolnica je dobila donaciju koja je realizovana preko asocijacije žena nevladine organizacije gospođe Joki Rumene, koja je inicirala cijela ovaj događaj. Ćuprijska bolnica je dobila donaciju od ambasade Ujedinjenih Arapskih Emirata, 6 kreveta za jedinicu intenzivne nege i jedan krevet ambulantni za pregled. Pre 2 dana u Vrčinu u institutu Superlab je ova donacija realizovana. Danas je isporučena roba, mislim da ste bili u prilici da snimite krevet koje smo dobili, najsavremenija oprema za jedinicu intenzivne nege urgentnog centra. Kada se očekuje kompletno opremanje urgentnog centra i samim tim puštanje ovog centra u rad? Pa s obzirom da su pre par meseci završeni svi radovi građevinski na izgradnje ovog urgentnog centra, sada je u proceduri dobijanja upotrebnih dozvola i dozvola Ministarstva zdravlja, sanitarne inspekcije i zdravstvene inspekcije. Nakon toga sledi kompletno opremanje. Otprilike treba oko 10.000 eura po nekoj proceni da se završi opremanje celog urgentnog centra, tako da uz pomoć donatora i Ministarstva zdravlja pokušat ćemo što pre da realizujemo to. Opšta bolnica u Ćupriji uveliko radi na poboljšanju uslova rada zaposlenih, a samim tim bolji su uslovi za pacijente kojima je neophodna vaša pomoć. Dokaz tome je i ova današnja donacija Arapskih Emirata. Danas je jedan od srećnijih dana za opštu bolnicu u Ćupriji i posebno mi je drago da prisustvujem tom događaju. Naime, ambasador Ujedinjenih Arapskih Emirata zajedno sa našim direktorom, doktorom Markom Ilićem, potpisali su ugovor o donaciji i stiglo nam je 6 postelja najsavremenijih, ja takve nisam videla u svom radnom veku od 31 godinu, sa takvim načinom upravljanja da se pritiskom na dugme samo pacijent postavlja u položaj odgovarajući bilo kardiološki za raznorazne bolesti tipa srčane insuficijencije, bilo za kardiopulmonalnu reanimaciju, bilo za onesvešćivanje i tako dalje. Verovatno nekima će sad biti smešno što ja kažem da to nisam videla, ali verovatno da najbolje klinike u Evropi i svetu poseduju takve ležajeve, obzirom da i donacija stiže iz jedne od najrazvijenijih zemalja. No, to je tek početak za urgentni centar, treba mnogo skupe opreme, kvalitetne opreme, mnogo uređaja, mnogo aparata, mnogo instrumenata i tako dalje. Mi ćemo nastaviti sa akcijama na kontaktiranju ljudi koji bi eventualno bili u mogućnosti da nam pomognu da ovo bude jedan od najsavremenije opremljenih urgentnih centara u Srbiji. Gospođo Joka, vi ste u ime asocijacije žena odboru Ćupriji bili na neki način veza između naše bolnice i donatora ovih. Baš tako. Mi smo u dogovoru sa direktorom bolnice i sa opštinskim predstavnicima osetili potrebu da je našoj bolnici potrebna ovaka neka donacija koja bi bila super dobra za naše građane i za našu populaciju, možda i starih ljudi i tako, pa smo na taj način hteli da nađemo se da bi mogli to da odradimo takvu donaciju na dobrobit naših sugrađana. Uručivanju donacije u institutu Superlab pre 2 dana prisustvovao je predsjednik opštine Ćuprija Ninoslav Erić, koji se zahvalio ambasadoru na pomoći koju Ujedinjeni Arapski Emirati pružaju našoj zemlji.